Ta inicijativa je pripremljena, poručili su danas lideri opozicionih stranaka. Prijedlog će sutra predati predsjedniku parlamenta Nedeljku Čubriloviću. Za stavljanje na dnevni red imaju 31 potpis, ali su i sami svjesni da je to nedovoljno za obaranje vlade. Sa ovom inicijativom provešće se kao bos po trnju, poručuje predsjednik Milorad Dodik. Sjede u savjetu ministara koji nema parlamentarnu većinu i umjesto da podnesu ostavke, traže smjenu vlade koja ima većinu, kaže premijerka Cvijanović. Na oko 200 stranica su, kažu u opoziciji, ispisani loši rezultati vlade. Tvrde njihovi argumenti pokazuju krizu, afere i propuste vlade. Vjerujem da neće biti nikakve opstrukcije, mada znam da će biti pritisaka kako bi Parlament Republike Srpske raspravljao o ovom veoma značajnom materijalu koji smo pripremili i koji zaslužuje pažnju u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Lider PDP-a Branislav Borenović u sportskom maniru poručio je kako je ovo njihova trka koja za cilj ima, kako je rekao, poštenu, stručnu i odgovornu vladu. I ne isključujem mogućnost da u finišu ove važne trke za život i spas Republike Srpske ne izađemo ponovo na ulicu. Što se tiče priče o protestima, i to smo vidjeli, poručuje premijerka Srpske. Dodaje, već su šetali i gostovali u parkovima organizujući svoje pozorišne predstave. Vidjeli smo i to da su pored ulice pokušavali za svoj poraz na izborima tražiti spas u stranim ambasadama, ali nastojanjem da pravosuđe stave u funkciju svojih političkih ciljeva. Svašta smo od njih vidjeli, samo ne da su sposobni pobijediti na izborima. Opozicija će se provesti kao bos po trnju, kaže predsjednik Republike Milorad Dodik. Vlada je ta koja ima većinu, naglasio je Dodik, a ovo je, kaže, jedan u nizu promašaja opozicije. Oni su kao mala djeca. Ako se ne dešava ono što oni očekuju ili što traže, odmah su naljute i urliču zbog svega. U svakom slučaju, dakle, mislim da je to neozbiljno u ovom trenutku. Nije potrebno. Svima je jasno da nemaju većinu. Svima je jasno da ne mogu da obezbede izglasavanje nepovjerenja vlade. Svima je jasno da vlada ima većinu. Premijerka Cvijanović dodaje da opoziciju više niko ne uzima ozbiljno i građanima je jasno da je njihovo sjedenje u sarajevskim foteljama služilo samo tome da blokiraju novac namijenjen Srpskoj. Tamo su igrali pod palicom Bakira Izetbegovića, a sada kada je on prestao da diriguje i sopstvenoj partiji, naši opozicionari su se dosjetili nove teme, nastojeći da prikriju krah politike koju su vodili. Pokušavaju da taj nerad i neslogu i haos prenesu u Republiku Srpsku. Opozicija ovim samo želi da sakrije svoje katastrofalne rezultate u Sarajevu, što je, smatra Stevandić, zamjena teza.